124 10 10. Vaš dobar drug, auto perionica i tepih servis krug. Čista ako treba, prati za plug. 069 124 10 10. Cara Lazara 19a sada. Znaš što je njihova lokacija. Krug perionica, tu vlada radna akcija. Auto perionica i tepih servis krug. Aj sad lagano ovu pesmu da ispratimo za krug perionicu. Mi će da oratimo, nije da gi fali kvalitet posjedujem. Radno radi firma u prazno ne alujem. Nemoj slučajno sprazne priče da se truješ. Svrati u perionicu ako ne veruješ. Perevao ti razni avioni, kamioni, tepisi sve vrste i bate etisoni. Znači kratki, dugački, duboki i široki. Rade radnici, Aca, Dule i Zoki. Tu je i gazda, naš čovek, brate Dragan. Tu je i drugi gazda Gusla, njegov Jaran. Krug perionica čisti koje ti volja. Na Vrniće pričaš, u grad nema bolja. Pa u živke doma tepisi oni će ti odnesu. Nema se sekire, stižu na kućnu adresu. 069 124 10 10. Vaš dobar drug, auto perionica i tepih servis krug. Čista ako treba, prati za plug. 069 124 10 10. Cara Lazara 19a sada. Znaš što je njihova lokacija. Krug perionica, tu vlada radna akcija. Gledaj dom Đokovića i njegovi servisi. A krug perionica će ti opere tepisi. Ako neki bajca hoće kola da istakne, perionica krug će ti kola oplakne. Milinka perionica na sve strane se peni. Kod njih nema krađa, sve su radnici pošteni. Samo gi poseti i će vikaš da su odlični, na narod odgovaraju jer su ekonomični. Ranje tepisi 70 dinara kvadratni metar. Pata i klancaju vrhunski, krsti se i sveti petar. To isto važi za sve vrste etisona. Će ti se uslade kako rade ko bombona. O njima će piše naša srpska istorija. Rade čišćenje stambenih i poslovnih prostorija. Samo svrati do njih će vidiš da su prvoklasni. Perionica krug, mislim da smo bili jasni. 069 124 10 10. Vaš dobar drug, auto perionica i tepih servis krug. Čista ako treba, prati za plug. 069 124 10 10. Cara Lazara 19a sada. Znaš što je njihova lokacija. Krug perionica, tu vlada radna akcija. Tu vlada radna akcija. Krug perionica, tu vlada radna akcija. 069 124 10 10. Vaš dobar drug, auto perionica i tepih servis krug. Proverite zašto smo